Većinu glasova odbornici gradskog parlamenta u Pirotu usvojili su danas izveštaj o realizaciji budžeta za prvih 9 meseci ove godine i predlog još jednog rebalansa budžeta za 2018. Data je saglasnost na statut javnog preduzeća Regionalna sanitarna deponija. Većinom glasova razrešen je dosadašnji član gradskog veća Ninoslav Ćirić, a umesto njega imenovana Ivana Jovanović. Oboje su iz redova SPS-a. Opozicija kritikovala izvršenje budžeta za prva tri kvartala ove godine, određivanje osnovice za naplatu poreza na imovinu i iznela tvrdnje da se proslava 15-godišnjice dolaska na vlast gradonačelnika Vladana Vasića finansira iz gradskog budžeta. Videlo se i koliko je nepoznavanje situacije i nepoznavanje samoga budžeta, nepoznavanje zakona. Zatim izrečene su i par namernih laži, tipa Vasić koristi budžetska sredstva za sopstvenu promociju, što nije tačno. Mislim da će budžet biti ispunjen maksimalno do kraja, kao i svaki put do sada, zavisi od procena, zavisi od perioda kad i kako se budžet puni. U ovom periodu budžet počinje više da se puni nego u nekim letnjim mesecima. Odbornička grupa Najbolje za Pirot nije glasala za tačke koje se tiču budžeta, ni za, kako su istakli, povećanje nameta građanima Pirota. Zato što je budžet ove godine desetkovan što se tiče prihoda i mi smo to jasno dokumentovali, argumentovali na osnovu materijala koji smo dobili od stručnih službi. Materijal je jako kvalitetno urađen što se tiče stručnih službi i tu jasno može da se vidi da nedostaje do sada 7,5% budžeta od 75% koliko bi trebalo da bude za prva tri kvartala realizovan. Gradonačelnik Vasić komentariše navode opozicije. Mi na računu imamo negde oko 360 miliona dinara danas i to je više nego likvidna pozicija i nijedan neizvršeni račun. Naravno, ima prilikom planiranja tokom godine nekih podbačaja u ostvarivanju prihoda, ali ima i u ostvarivanju rashoda. I ja sam i kritikovao budžetske korisnike što svoje planove ne ostvaruju do kraja ako smo im odobrili planove. Porez na imovinu je dosta ustrojena priča, zna se kako se određuje i zna se kako se određuju cene. Velika uloga ide, ima poreska uprava, odnosno kupovina i promet određenih nekretnina u zoni u kojoj se određuje porez. Sa druge strane, ako vi nemate porez na imovinu, nemate asfaltiranje ulica. Na prvoj narednoj sednici gradskog parlamenta u Pirotu u decembru najznačajnija tačka dnevnog reda biće usvajanje budžeta za 2019. godinu.